18 odbornika potpisalo je žalbu kojom ukazuju na kako su naveli nezakonito postupanje predsjednice i sekretara Skupštine opštine Sjenica na sednici održanoj juče u Sjenici. Pismenim putem ukazujemo da se poslovnikom o radu Skupštine opštine Sjenica, Zakonom o lokalnim izborima, Zakonom o lokalnoj samoupravi i drugim pravnim propisima ne propisuje mogućnost da se dva puta ponavlja glasanje za usvajanje dnevnog reda na sednici Skupštine opštine Sjenica, i to jednom kada se odbornici izjasne za usvajanje dnevnog reda, što je ispravno, i drugi put posle nezakonitog prekidanja sednice Skupštine opštine Sjenica i određivanja pauze istog dana. Također se ukazuje predsjednici Skupštine opštine Sjenica da ne postoje uslovi za odlaganje održavanja sednice Skupštine opštine, jer je to suprotno važećim pravnim propisima, navodi se u žalbi. Posle više prekida, odbornička većina u Sjeničkom parlamentu izabrala je Muniba Mujagića iz Stranke pravde i pomirenja za predsjednika opštine Sjenica, a za njegovog zamenika Radišu Kneževića iz Srpske napredne stranke. Treći put ove godine Odeljenje za zaštitu životne sredine Gradske uprave Novi Pazar organizovalo je zaprašivanje larvi komaraca u blizini svih stajaćih vodenih površina. Druga avgustovska akcija dobrovoljnog davanja krvi opravdala je očekivanja, jer je krv dalo 72 građana, dok je zainteresovanih bilo 80. I dalje su deficitarne negativne krvne grupe, a rezerve krvi u zemlji su dvodnevne. Drugi upisni rok na Državnom univerzitetu u Novom Pazaru počinje 3. septembra sa preostala 143 slobodna mesta, od čega je 98 na budžetu i 45 na samofinansiranju. Prijave se primaju 3. i 4. septembra, a prijemni ispiti su zakazani za 6. septembar. Šahovski klub Ina Design Novi Pazar će 30. avgusta i 1. septembra biti domaćin prvog dela takmičenja u drugoj ligi Centralne Srbije Zapad Zona 2. Osim domaćina u hotelu Atlas, nadmetaće se još Užička Sloboda, Smederevski šah klub Ražanj, Prva petoletka iz Trstenika i Trepča iz Kosovske Mitrovice. Do kraja dana promjenjivo oblačno i toplo sa dužim sunčanim intervalima, ali nestabilno, pa se uz lokalni razvoj oblačnosti u oblastima južno od Save i Dunava očekuju i kratkotrajni pljuskovi sa grmljavinom. Vetar slab do umeren, severni i severozapadni. Najniža temperatura od 15 do 21, najviša dnevna do 33 stepena. I u četvrtak promjenjivo oblačno i toplo sa dužim sunčanim intervalima, najavili su meteorolozi.